Ukovid ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljen je 171 pregleda, ukupan broj prvih pregleda je 64. Uzorkovana je krv kod 136 pacijenata i sačinjena 124 RTG pluća. Takođe, urađen je 81 antigenski test, od tog broja 29 je pozitivno. Dijagnostifikovana je bronhopneumonija kod 21 pacijenta. U COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano 111 pacijenata, od tog broja 96 je pozitivno na koronavirus. Sa bronhopneumonijom je 103 pacijenta, na kiseniku 59. Na bolničko lečenje primljeno je 14 pacijenata, a 11 otpušteno na kućno lečenje. Trenutno je u COVID bolnicama zdravstvenog centra Vranje 49 slobodnih postelja. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju, od 261 uzorka iz Pčinjskog okruga 78 je pozitivno na koronavirus. Od ovog broja 38 su iz Vranja, 14 iz Surdulice, 6 iz Bujanovca, 5 iz Trgovišta, po 2 iz Preševa i Bosilegrada i 1 iz Vladičinog Hana. Gradsko veće grada Vranja raspisalo je dva javna konkursa za finansiranje i sufinansiranje programa i projekata udruženja u oblasti društvenog i humanitarnog rada od javnog interesa u 2021. godini, kao i javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti kulture za 2021. godinu. Pod programima i projektima u oblasti društvenog i humanitarnog rada smatraju se programi i projekti u oblasti socijalne zaštite, boračko-invalidske zaštite, zaštite lica sa invaliditetom, društvene brige o deci, pomoći starima, zdravstvene zaštite i promovisanja ljudskih i manjinskih prava, kao i humanitarni programi i drugi programi u kojima udruženje isključivo ili neposredno prati javne potrebe. Drugi javni konkurs odnosi se na projekte koje doprinose negovanju i razvoju kulturne tradicije, stvaranju novih i savremenih vrednosti i afirmaciji stvaralaca, nosilaca i organizatora, odnosno razvoja sredine u celini. Više informacija o uslovima konkursa možete saznati na gradskom sajtu grada Vranja. Više javno tužilaštvo u Vranju saopštilo je da je, postupajući po obaveznom uputstvu Republičkog javnog tužioca, odredilo kontakt tačke i primerne obrađivače predmeta u kojima se kao oštećeni javljaju novinari i lica koje obavljaju poslove od javnog interesa u oblasti informisanja. Kontakt lica biće u stalnoj pripravnosti. Postupajući po obaveznom uputstvu Republičkog javnog tužioca, više javno tužilaštvo sa područnim tužilaštvima u Vranju i Vladičinom Hanu odredilo kontakt tačke i primerne obrađivače predmeta u kojima se kao oštećeni javljaju lica koje obavljaju poslove od javnog interesa u oblasti informisanja. Zavisno od učinjenih krivičnih dela koje je Republičko javno tužilaštvo taksativno pobrojao, određena je i stvarna nadležnost svakog tužilaštva. U Višem javnom tužilaštvu je određena zamenica Snežana Stamenković, u Okružnom javnom tužilaštvu Vranje zamenik Boba Nakić i u Okružnom javnom tužilaštvu Vladičin Han zamenica Ljiljana Petrović. Navedena lica biće u stalnoj pripravnosti. Radi obaveštavanja javnosti prema obaveznom uputstvu Republičkog javnog tužioca, javni tužioci u svakom tužilaštvu su dužni da u roku od 24 sata od prijema prijave ili obaveštenja formiraju predmet i dodele primarnom obrađivaču. Obrađivač predmeta je u obavezi da u roku od 48 časova preduzme nužne radnje i pozove oštećeno lice da pristupi u javno tužilaštvo radi davanja dodatnih informacija u vezi sa predmetnim događajem. Kontakt lica određena su i od strane MUP-a Republike Srbije, Policijske uprave u Vranju, navedeno u saopštenju koje potpisuje viši javni tužilac Danijela Trajković.